U spomen na 23. april 1815. godine, kada je doneta odluka o podizanju drugog srpskog ustanka, na aerodromu Batajnica danas je pred svečanim strojem jedinica i gostima obeležen Dan Vojske Srbije. Nakon smotre jedinica, intoniranja himne Bože pravde i odavanja pošte poginulim i umrlim pripadnicima Vojske Srbije, o značaju ovog datuma govorio je zamenik komandanta 204. vazduhoplovne brigade, pukovnik Željko Bilić. Ova odluka i kasniji događaj doveli su do stvaranja srpske autonomije u okviru Otomanskog carstva i predstavljaju prekretnicu u stvaranju savremene srpske države i vojske. Ove godine proslavljamo 201. godinu od drugog srpskog ustanka i postojanja naše vojske. Ponosni smo na postignute rezultate, zahvaljujući požrtvovanju, zalaganju i profesionalizmu naših vojnika, podoficira, civilnih lica i oficira. Uspeli smo da u godini ogromnih iskušenja uspešno realizujemo sve postavljene zadatke, time značajno doprinesemo bezbednosti Republike Srbije kao i podizanju ugleda vojne profesije i Vojske Srbije u zemlji i inostranstvu. Pukovnik Bilić pomenuo je realizovane zadatke. Učešće u misijama izgradnje i očuvanja mira u regionu i svetu kroz angažovanje u multinacionalnim operacijama u kojima su učestvovali 644 pripadnika, što će u narednom periodu biti jedan od prioriteta i zadataka Vojske Srbije. Pružanje pomoći civilnim vlastima u otklanjanju posledica elementarnih nepogoda, kad god je to bilo potrebno, u kojima je do izražaja došao patriotizam i solidarnost naših ljudi. Realizacija 289 nacionalnih i učešće u 23 međunarodne vežbe. Izrada i početak primjene najvažnijih normativno-pravnih dokumenata koji regulišu komandovanje Vojskom Srbijom. Učešće na vojnim paradama u Moskvi i Pekingu, obezbeđenje administrativne linije i kontrola kopnene zone bezbednosti, kontrola i zaštita suvereniteta vazdušnog prostora Republike Srbije, nabavka savremenog naoružanja i opreme, pre svega za prikupljanje, obradu i prenos informacija neophodnih za uspešno komandovanje i upotrebu snaga, nastavak remonta vazduhoplova, raketno-tehničkih i radarsko-računarskih sredstava i druge opreme, trenaža i osposobljavanje pilota, obuka borbenih posluga i jedinica. Zamenik načelnika generalštaba general potpukovnik Jovica Draganić je naglasio da pripadnici Vojske Srbije 201. godišnicu drugog srpskog ustanka proslavljaju ponosni na ostvarene rezultate. Uprkos teškoćama i izazovima, uspeli smo da realizujemo sve postavljene zadatke, a bilo ih je, kao što znate, mnogo. Vojska Srbije unapređuje svoje sposobnosti i uvek je spremna da uspešno izvrši sve svoje misije i zadatke. Ona je pouzdan činilac stabilnosti i bezbednosti Republike Srbije. General Draganić je najavio bolje dane za ovaj vid vojske. Povodom praznika više pripadnika jedinice je odlikovano, nagrađeno i unapređeno, a jedan od dobitnika vojne spomen medalje za učešće u odbrani od NATO agresije je i načelnik štaba 204. vazduhoplovne brigade, pukovnik Brane Krnjajić. Da se podsjetimo, na kom formacijskom mestu vas je zadesilo bombardovanje? Tada sam bio kapetan. Bio sam određen za prvi samostalni let na avionu MiG-29, baš tog 24. marta 1999. godine. Nažalost, tad ga nisam izvršio, izvršio sam ga tek kad je to sve prošlo, godinu dana kasnije. Bio sam mlad pilot u avijacijskom odjeljenju 127. lovačke avijacijske eskadrile, koja je prva poletela u susret NATO letelicama. Naravno, moje starije kolege tada su se prvi oduprli tom toj agresiji NATO zemalja koje su napale našu zemlju u tim večernjim satima. Te 1999. godine svi mi koji smo dobili danas ta priznanja smo bili relativno mladi i oficiri, podoficiri i vojnici. U tom možda momentu i nismo bili svesni opasnosti koja je zadesila tada našu zemlju, Saveznu Republiku Jugoslaviju, i tada kao vojnici Vojske Jugoslavije smo svi bez ikakvih ustručavanja pristupili odbrani naše zemlje. Pripadnicima Vojske Srbije praznik je čestitao i Tomislav Nikolić, predsednik Republike Srbije, a svečanosti u Batajnici prisustvovao je komandant ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane general major Ranko Živak, zatim predstavnici lokalne samouprave, javnih preduzeća i ustanova Staropazovačke opštine, bivši komandanti jedinice, saradnici i prijatelji.